Srbija je danas pokazala da ima jaku vojnu silu koja je tu da zaštiti njene građane, suverenitet i granicu. U proteklih nekoliko godina bilo je dosta ulaganja u vojsku i tek sada na ovoj vježbi se pokazalo da ta ulaganja su bila potrebna, istakao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na vojnoj vježbi na Pešteru. Dodao je da se radi na unapređenju vojske te da svako razmisli kakav bi odgovor bio Srbije u slučaju napada. Nije ovo oružje tu da bismo ga upotrebili, oni moraju da budu spremni da ga, ne daj Bože, upotrebe, ali oružje i oruđe imamo i unapređujemo našu armiju, pre svega zbog činjenice da ona vrši preventivni uticaj i da svako razmišlja kakav bi odgovor bio Srbiji u slučaju potencijalnog napada. Srpski predsjednik čestitao je vojnicima koji su učestvovali u vježbi, a bilo ih je oko 8000, te generalštabu na briljantno odrađenoj vježbi. Srbija se neće zaustaviti na ovome, već će i u narednom periodu nabaviti još naoružanja, dodao je Vučić. Mi ćemo da ulažemo još više. Krajem 2019. vidjet ćete ogroman napredak, jer najviše sredstava nam stiže početkom i u prvoj polovini sljedeće godine od oružja i time Srbija pokazuje da može da čuva sebe, da može da unapredi svoju vojsku. 8, 29 ste vidjeli danas, 10 ih imamo, imat ćemo ih do kraja marta sa onim što smo iz Belorusije uzeli, 14, 29, mi nikada 5 nismo mogli da dignemo u vazduh. I ja sam veoma, veoma srećan, zadovoljan, a to radimo da bismo mogli da sačuvamo slobodu, nezavisnost naše zemlje i da bismo imali mir. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, koji je danas zajedno sa Željkom Cvijanović prisustvovao u vježbi na Pešteru, istakao je da Srbija mora da ima moćne oružane sile kako bi se sačuvao mir. Ovo je, kako je sam predsjednik rekao, potrebno da bi se čuvao prije svega mir. A da bi se čuvao mir, Srbija mora da ima razvijene, moćne, oružane snage. To i za nas koji živimo izvan Srbije, a Srbi smo, veoma izaziva ponos na ono što Srbija ima i dostignuća koje je pokazano upravo ovdje na ovoj vježbi. Želim uspjeh u radu, želim sve najbolje Srbije, vojsci Srbije i želim da na ovom prostoru trajno vlada mir. Današnja vojna vježba održana je pod nazivom Vijek pobjednika 1918-2018, kojom se obilježava 100 godina od pobjede u Prvom svjetskom ratu. Vježbi na Pešteru prisustvovali su i premijer Srbije Ana Brnabić te ministri u vladi Srbije. Izvedena su zahtjevna bojeva gađanja, nije bilo nikakvih nesreća, a pripadnici vojske Srbije obavili su posao na izvanredan način. U današnjoj vježbi učestvovalo je oko 8000 vojnika sa oko 645 borbenih sistema.